أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد Od velike mudrosti stvoritelja Azzawajal jeste to što je stvorio na zemlji dobro i zlo. Pa je učinio ovaj mejdan na kome živimo prilikom da čovjek slobodnim izborom radi dobro ili zlo. I da čovjek nije, znači, prisiljen ni na jedno, ni na drugo. I učinio je na ovoj zemlji apsolutno zlo i učinio je nešto što je između tog apsolutnog zla i apsolutnog dobra, a to su ljudi. Apsolutno dobro su meleki, apsolutno zlo su šetani, a između toga je učinio što, što je dobro i što je zlo, može biti jedno od drugo, a to su džini. To su džini, znači i i ljudi. Pa će borba između dva zla ili bolje kazati između dobra i zla i ostaće znači aktuelnom do sudnjeg dana i neće se zaustaviti. Dok je zla, bit će i borbe znači protiv tog zla. I predvodnik zla na zemlji je šetan. Kada je rekao فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ سِرَاتَكَ الْمُسْتَقِيمِ i zato što si me u zabludi ostavio, ja ću ih presretati na tvome pravom putu. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُوا أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ i prilazit ću im sigurno iz prijeda i straga, iz desne i s lijeve strane. I vidjet ćeš da ih se većina neće tebi zahvaljivati, gospodo. Kale hruž min hamedhume medhora. Pa je protjeran, znači, iz dženneta, ponižen i prezren. A svi koji ga budu slijedili u tome, Allah će napuniti sa njima džehennem svima. Pa je šetan s jedne strane, znači, nosi od zla. A s druge strane imamo poslanike i njihove sljedbenike koji nose dobro. I ta, znači, borba će ostati do sudnjega dana i kako se primiče taj veliki čas, mislimo na sudnji dan, tako i ta borba biva žešća, jer oni bivaju jači, šetani i njihove vojske bivaju jači kada su ljudi slabi. Pa blago se onome ko bude u drugoj skupini, ko bude u skupini poslanika i oni koji slijede i nose istinu kojom su došli poslanici. Ti su uspjeli. A kako se približava sudnji dan, iskušenja i fitneti su uvijek veći i teže se ljudima, znači, odupreti tim fitnetima i tim iskušenjima. Kako je obavijestio nas poslanik sallallahu alejhi ve selleme da nema nijednog dana, a da onaj koji
dolazi nakon njega, nije teži od njega. I tako kaže dok ne sretnete vašeg gospodara. Kako došlo od Isanesa kod Buhari. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavijestio nas, znači, o tim fitnetima i neredima koji će nastupiti na zemlji. I rekao nam je da požurimo, da preteknemo te fitnete i ta nereda činjenjem dobrih dijela. Kako došlo u hadisu kod Muslima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Badiru bil a'mali as-saliha fitnen qita ila al-mubla." Kaže, preteknite činjenjem dobrih dijela, nerede koji će nastupiti, bit će kao noćne tame. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'arad al-dinar. Čovjek će osvanuti kao vjernik, omrknuti kao nevjernik. Omrknuti kao vjernik, osvanuti kao nevjernik, prodavat će svoju vjeru za neznatna njihovička dobra. To je stvarno, znači, koju je upisao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa je pokazao nam, znači, i ukazao nam na bolest s jedne strane, ali nas nije ostavio da nam nije ukazao na lijek. Jer ja vjerujem da dosta ljudi kada upadne u nešto što je puno manje od fitneta iskušenja koja će opijeti ljudske razume, da kaže, postoji li neko na zemlji da mi može ukazati šta je ovdje istina i kojim putem krenuti. Što je pogrešno razmišljanje? Jer je nemoguće da ostavi islam čovjeka u sekundarnim stvarima, a da mu ne ukaže na pravi put. A da ne kažemo, znači, u primarnim stvarima, kada je u pitanju njegova akida, njegov menheđ i slično tome. Pa je dužnost ljudima, kada dođu, znači, nejasnoće i nedoumice, da se vrate onima koji ih mogu uputiti na pravi put. A uzvišeni Allah nam u Kur'anu kaže, pitajte učene ako ne znate. Pa nas je poslao na adresu na kojoj mora biti odgovor. U protivnom ne bi nam uzvišeni Allah, ne bi nas slao tamo gdje ćemo još više zamrsiti ono što smo znali. Da odeš kod učenog i da izađeš i kažeš, e sad mi ništa nije jasno. Sad ništa nisam razumio. Onda se moraš naučiti kako da razumiješ i da shvatiš. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže, šehida Allahu ennehu la ilaha illahu wal melaiketu wa ulu na ilmi qa'imen bil qist. La ilaha illa huwa al-azizu al-hakim. Nema, Allah svjedoči da nema Boga osim njega. I meleki i učeni. Pa je stavio svoj šehadet, šehadet stvoritelja i šehadet učeni u jedan kontekst. I niko nije na zemlji raširio, znači, teuhid i vjerovanje i Allahu vjeru do poslanik Salosame i njegovi nasljednici koji dolaze nakon toga. Pa nam je dužnost, znači, obaveza da se vratimo i da pitamo učene. Kako i kuda? I ostaviti emotivne pristupe i emotivna razmišljanja kojoj su skloni ili koja su prisutna pri većini običnog svijeta. Dvije reklame na televizoru i, ne znam, par nekakvih klipova na YouTube i predstaviš čovjeku batil istinom i on ga gleda, jer gleda u spolješnjost, gleda u izgled, u ljepotu. Neka uđe u objekat u kome se širk čini, neka uređen, kazat će aman jarab kako su ga uredili. Jer on gleda u spolješnjost. On ne gleda u stvarnost. Za razliku od islamskih učenjaka koji gledaju, ostavljaju, znači, po strani emocije, nego, znači, sude prave. I u šerijatu imaju prave. I mimo pravila tih kada se iziđe, onda sude emocije. A emocije i ukusi ljudi se razlikuju, pa će po jednom pitanju, svaki će čovjek biti, imati, znači, fetvu za sebe, imat će, znači, ovaj,
odgovor poseban, koji se razlikuje od odgovora drugih ljudi, odnosno postupaka drugih ljudi, jer se ukusi njihovi razlikuju. I zato kada vidimo koliki je jad ljudi koji optužuju i stavljaju optužbe na leđa islamskih učenjaka. Pa iziđe jedan od njih i kaže, ulema je, kaže, danas kriva za stanje u svijetu. Islamskom, kaže, ulema je kriva. Voljeli smo prvo vidjeti, jesi li kada vidio svojim očima alima? Jesi kada sjeo sa alimom i razgovarao? Znaš što općeš, znaš definiciju alima? Znaš li ko je to? Izaći tako i kazati, generalno, ja ne kažem da ne može neko od jedan alim da ne može pogriješiti i da ne može izdati fetvu koja je pogubna, nismo to kazali. Mi govorimo o ulemi kao kolektivu kome se muslimani trebaju obraćati. Kaže, ulema je kriva za stanje u islamskom svijetu. Znaš ko je kriv? Kriv si ti i takvi poput tebe. Vi ste krivi. Zato što ulemi niste van njihov stepen. Nego ste uvijek ulemu gledali malom i samo ste čekali da se nešto desi da bi mu kazali, pa to je to o čemu vam pričam. A da ste dali ulemi njihov stepen koji im pripada, nikada tako nešto ne bi kazali. I ko to kaže, dužan se pokaja Allahu za uđel, jer će sresti Allaha, Allah na njega srditi. Da kaže da je ulema najbolji dio umeta, oni su tako generalno svi krivi za stanje, to je zločin. To je zločin prema islamu i to je zločin prema muslimanima. A na kraju onda i zločin prema tim ljudima koji su optužio da su oni izazvali nekakav nered koji se desio u svijetu. Jer da smo ja i ti pitali ulemu, ne bi se dozvolili prvo da tako pričamo i da smo učili kod uleme, i da smo ih poštovali, davali mjesto koje im pripada, stvari bila drugačije. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: "Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun." Mogu li se izjednačiti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Pa dođu ljudi i one koji znaju stave ispod onih koji ne znaju. Najvećim džahilima učine ulemu. Pa dobro, gdje su ti kur'anski ajeti, gdje su ti hadis? Ili se to samo odnosilo na ashabe? I na vrijeme imama Ebu Hanife, Malika i Šafije, imama Ahmeda i sliši njima. Jadno i žalostno. Jadno i žalostno znači da se tako priča i da se tako razmišlja. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: وَتِلْكَ الْمَثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. To su primjeri koje mi navodimo u Kur'anu, a neće ih shvatiti i neće ih razumjeti osim učeni. Poučeni su ti koji razumiju Kur'an i koji razumiju sunnet i koji razumiju pravila i ciljeve šarijata i koji razumiju i koji razumiju. I onda kaže čovjek, ne, oni su dali. To isto su Jevreji radili u svojoj ulemi. Na isti način. Samom sebi glavu režeš. Šejh Islam Ibn Tejmije kaže, od otlika ovoga umeta jeste što su učenjaci ovome umetu najbolji dio tog umeta. Za razliku od priješnjih učenjaka, koji su bili najgori dio umeta, jer tako koristili su vjeru za svoje koriste. Neće ih razumjeti osim učenja. Pa kada se svakome da njegovo pravo, i kada bude svako radio ono što zna, tada će stvari promijeniti. Zašto u jednoj državi nastanu problemi? Zato što država ne radi svoj posao. Jedna država treba ljudima da obezbedi tako da imaju ovaj zdrav ambijent u kome će živjeti. Da čovjek može raditi, da može zaraditi. Ti kažeš, momci kradu po parkiralištima, obijaju, pa moraju krasti. Jer pod navodnim znacima moraju krasti. Jer mu nisi ništa obezbijedio da on, čovjek 20 godina, je li tako, na birovu, 15 godina, 10 godina, i nikoga nije pozvao telefonom da kaže, hoćeš, planiraš umrijeti uskoro, bar dženazu od nas da imaš, ništa. 10 godina si, niko te ništa ne pita. Nemoj se javiti u odgovorom, u dogovorenom roku, nemate više. Nećeš imati ni birova. Omladina koja je zaposlena, koja ima, je li tako, ko čovjek koji radi 10 sati, on ne razmišlja, nakon toga da ide ganjati po čaršišta, će obijati.
Međutim, kada pustite ljude, ništa im ne nudite, 20 godina prošlo nakon. Jedino ste sposobni kad treba hapsit muslimane, onda ste sposobni da se dignete. I uhapsite, i pored toga uhapse se i, jel tako, ovaj, uhapsi se i nekoliko ratnih zločinaca nakon 20 godina rata. Ne trebaš ga sad hapsiti, vole. On sad ima 60 i koju godinu, on je onako za doma, za njege intenzivne, treba mu, mjesečno mu treba 3000 maraka da ga liječiš. I sad ćeš ga zatvoriti i onda ćeš ga ti morat liječiti. Samo nemoj ga zatvorati, pusti ga dalje. Trebao si ga 96. procesuirati. A ti ga hapsiš 20 godina nakon toga. Pa taj čovjek je prisutan tu ispred tebe svaki dan. Kako to 20 godina da prođe, da proživi najljepšu svoju mladost od 40. do 60. godine. Mi kažemo mladost, to je što smo malo zaronili, ali to je za nas mladost. Hoću kazati, čovjek je živio taj svoj period kada je sazrio, živio ga, proživio ga lepo i onda nakon toga kažeš, sada nekakva, kakva hapšenja nakon 20 godina rata. I kada ga osudiš, neće dočekati, samo će ti koštati takav osuđenik. Jel država ne radi svoj posao kako treba? Ne. Bori se protiv svakog zla u društvu. Pa kako je spreman da izviješ da hapsiš tamo zato što su mediji nešto napumpali, isto tako trebaš biti spreman da hapsiš i prije toga one koji su davno bili, znači, za hapsa i za zatvor. Pa država, znači, radi svoj posao površno. A imate ribe koje se ne smiju nikako hapsiti. Koje kažu, jedan dio Bosne i Hercegovine će za kratko vrijeme, vidimo je, kao državu slobodnu. To će biti uskoro država slobodna. I to nije problematično. To ne udara ničim i ne uzurpirava ustav Bosne i Hercegovine. Time Bosna i Hercegovina kao država nije dotaknuta. Ali ti imaj kući vazdušnu pušku bez dozvole, uzurpirao si ustav Evropske unije, a ne samo Bosne i Hercegovine. Pa dobro, pokaži svoje zube, stara mu majka. Svakom ko prijeti Bosni, pokaži zube svoje. Ne, ali se uvijek, osnovni se program, problem u jednom društvu zataškava nekakvim stvarima koje mogu biti problem s jedne strane, a ne moraju nužno biti. Ali osnovni problem uvijek stoji jer ga ne smiješ se suočiti tim problemom. Nemaš snage da suočiš. I ne radiš svoj posao kako treba. I 20 godina nakon, znači, završetka rata nisi ništa ljudima, društvu ništa ponudio. I kaže omladina, ide i pravi nam problem. Ja sjećam, još davno prije rata, imao sam poznanik jedan od rodice koja se udala u jedno mjesto, pa sam tako pričao sa njim, kaže, izlazi i stalno probleme pravi. Stalno je on bio i udarao se negdje probleme pravi, on tako izvije na večer. Pa jednom ga policija privela, kaže, pa što to radiš? Pa kaže, dajte mi, zaposlite me, pa neću. I to je odgovor. Pustio si čovjeka u jeku njegove snage, bez ikakvog zaduženja i zaposlenja, i ako ti hoćeš nešto da radiš, živi odmah, moraš pa da u zatvor ne zaglaviš. Napravi sebi radnju, napiši radnja u izradi, radi, prodaj krompir. 8 dana, ako izdržiš 8 dana, ne dođe inspekcija, i može doći kakav hađija, da bude, ja sam hađijist, ja sam musliman, probleći kroz prste, sutra dan, ujutru zatvara, i to nemoj slučaj više da se otvorio. Trebaš čovjek koji je otvorio radnju da prodaje nešto. Kazno radi godinu dana, neću te gledat nikako. Nek bude u pripremi 3 godine. Samo radi, izdržavaj svoju porodicu. Ne, 8 dana nisi li prijavio, a da otvoriš firmu, znači, babo ti mora prodati pola imovine i opet ne znaš šta. Hoće li to krenuti ili neće li krenuti? Hoće li startati, neće li startati? Pa si spreman samo da tražiš svoja prava, ako su to tvoja prava, da ti uzimaš poreze i da guliš ljude, ako su to tvoja prava, spreman samo da tražiš svoja prava. Ali da ponudiš nešto društvu, to nikako. To je ta nakaradnost koja se dešava kod ljudi. Ulema treba raditi svoj posao i ulema treba biti pitana, treba biti slušana. I treba postupati s odnojenim petroma.
Ali kada se to okrene, jel tako, na jednu ili na drugu stranu, nekome se to prepusti, onda naravno, jel i da, nastane nered u društvu. Biva ulema, znači linčovana, svim mogućim gađana, optuživana. I onda mi kažemo, trebamo rješenje. Kod koga ćemo tražiti rješenje? Ko će nam daži što je za stanje u kome se nalazimo? Kada su ljudi vidjeli Karuna u njegovim lijepim, njegovom lijepom izgledu kada se pojavio pred ljudima, فَحَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَةِ قَالَ الَّذِينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ إِنَّهُ لَذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Kada im se pojavio sa svojom svitom, kažu, kamo sreće da mi imamo, kaže, ono što ima Karun. On je pravi sretnik. وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ. A kažu oni koji su učeni bili, teško vam se, nagrada kod Allaha je bolja. To što vam stekao, stekao je na prevaru. To je prevara. A ono što je kod Allaha je bolje. Ono što je kod Allaha je bolje. Pa su ovi gledali, znači, obični svijet na spoljašnjost, a Alim je gledao na stvarnost. Kada je došao jednoga dana Džuberi ibn Nufejr al-Himsi, došao kod Ebu Darda, on je bio njegov učenik. Kaže Ebu Darda, ispričat ću vam jedan hadis koji sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, rekao je, hada awanun yuhtalasu fihi al-ilm. Hada awanun yuhtalasu al-ilm min an-nas. Ovo je, kaže, vrijeme kada, kaže, biva otuđivano, uzimano znanje od ljudi. Hatta la yaqdiru minhu ala shay. I neće nakon toga moći ga nikako više vratiti. Pa je jedan od prisutnih ashaba, kaže, Allahov poslaniče, Ibn Labid al-Ansari, kaže, Allahov poslaniče, kako će, kaže, biti uzimano, kaže, znanje u ome vremenu, a kaže, Kur'an pri nama? Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, o Ibn Labide, kaže, ja sam te smatrao, kaže, fakihom Medine. Hoće kazati, kako ti to da pitaš? Zar, kaže, židovi i kršćani nemaju pored sebe svoje knjige? Pa šta im, kaže, koriste? Pa je Džubeir sreo Obadu ibn Samita. Kaže mu, jesi čuo, kaže, šta ti je rekao, šta je rekao tvoj brat, Ebu Darda? Šta je rekao, kaže, tako i tako. Kaže, sadaka Ebu Darda. Istinu je rekao, tako je upravo. Kaže, u inši tele u hadithenneke bi evoli ilmin jurfa. Kaže, ako hoćeš, kaže, ja te obavijesti o prvom znanju koje će biti uzdignuto. Kaže, el hušua, le aleke te dhulu mesđide džema'a fela teđidure džulem kašira. Kaže, možda ćeš ponekad ući u džamiju, mesjidu džemaje, mesjid centralni gdje se klanjuju džume. Tako, u islamu ima mesjidi, ima jedna glavna centralna džamija, u njoj se klanja džuma. Jer u vrijeme poslanika, sa osam, nikad nije klanjana džuma, osim u jednoj džamiji. Imaju centra, male se džamije zaključavaju, a dolazi se, znači, u džamiju, glavnu centralnu gdje se klanja džuma. Učeš u takvu džamiju, toliko ljudi, kaže, u njima nema čovjeka koji je bogobojazan. Pa je boravak uleme među ljudima u jednom društvu bereket za taj narod. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu Abdullah ibn Amr ibn Asa, kaže, inna Allahe la yantazi'u al-ilma intiza'an min suduri al-ibad. Allah neće, kaže, uzdignuti znanje uzimajući ga iz prsa ljudi. Wa inna ma yantazi'uhu bi qabdi al-ulama.
nego će ga uzdignuti tako što će usmrtiti učenjake. Hatta idha lem yubqi alimen ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Pa kad više ne bude bilo ni jednog čovjeka koji je učen, ljudi će uzeti za svoje predvodnike, za muftije neznalice, fe su ilu fe eftau bi gajri ilmin fe valnu a valnu, pa će biti pitani, pa će onako paušalno govoriti, jel tako? Jel tako? Ne vidim smetnje, ne bi trebalo biti u tome zapreke, onako, paušalno, bez toga šta kaže uzvišeni Allah i šta kaže poslanik, šta su govorili ashabi, kaže pa će ljude u zabludu odvesti nakon što su prije toga sami zabludili. I to je stanje ljudi. Pa je boravak, znači, uleme u jednom mjestu, u jednom društvu, garant njihov. A glava tog garanta jeste velika ulema, koja je poznata, znači, i slove kao takvi, znači, među uslemanima. Jer ponekad, kod ljudi, u ljudskim srcima, određene osobe dobiju toliko mjesto, da ga ne možeš više srušiti ničim. Poznati na istoku i na zapadu da je alim, da slovi kao učenjak, znači ovoga umeta. Pa dok ljudi budu išli putem učenjaka islamske uleme, mi ne govorimo ovdje, braće, o putu koji je razišla se ulema po pitanju dizanja ruku u namazu i po pitanju nikaba, ne govorimo o tome. To su pitanja fikska gdje je široko, gdje ima mogućnosti, znači razilaziti. To je ostavljeno, znači, ljudima da imaju pravo ijtihaditi i da se razilaze u tim pitanjima. Međutim, imamo krucijalna pitanja oko kojih nemaju pravo, naročito oni koji nisu dorasli tome, da govori, nego trebaju, znači, se slijediti učenjaci, a naročito kada su u pitanju muslimanska krv i njihovi imeci, tako dalje, onda se tu moramo, znači, vratiti učenjacima i njih savjetovati i sa njima se konsultovati. U protivnom, stvar će, znači, poremetiti se i bit će stanje onakvim kako vidim. Nemo Allah te vrlo da se uputi na pravi put i da se učesti na istinu. Allah te vrlo.